Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. Dobro večer, ja sam Rasim Pavica, a ovo su vijesti dana. Sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije održana. Tri delegate iz Kluba srpskog naroda nisu prisustvovali. Demokratska fronta saopćila prijedloge kandidata za pozicije ministara u vladi federacije. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović boravi u službenoj posjeti Njemačkoj. Sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja je bila zakazana za danas, nije održana zbog nedostatka kvoruma jer joj nisu prisustvovala tri delegata iz Kluba srpskog naroda. Tri delegata iz SNSD-a i DNS-a su ranije najavili da neće prisustvovati sjednicama Doma naroda do daljnjeg. Današnjoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nisu prisustvovali delegati Sredoje Nović, Nebojša Radmanović iz SNSD-a te Dragutin Rodić iz DNS-a. Safet Softić, zamjenik predsjedavajućeg ovog doma, komentarišući odlaganje današnje sjednice, kazao je da je očigledno da je blokirana zakonodavna vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je ovaj današnji potez koji je učinjen od strane ova tri delegata iz reda srpskog naroda nastavak kampanje koju SNSD sprovodi u smislu blokiranja državne vlasti na državnom nivou. Softić smatra da je potrebna reakcija OHR-a budući da je blokiran rad parlamenta. Ja mislim da Ured visokog predstavnika ima obavezu da riješi takvu situaciju jer znamo kako je došlo i do Dejtonskog mirovnog ugovora i znamo da je Ustav Bosne i Hercegovine sastavni dio tog međunarodnog sporazuma. Predsjedavajući Doma naroda Bariša Čolak kaže da će se morati pronaći rješenje za funkcionisanje ovog doma. Potpredsjednik Doma naroda Ognjen Tadić kazao je da nije obavješten zašto delegati Kluba Srba iz SNSD-a i DNS-a odbijaju prisustvovati sjednicama Doma naroda. A u međuvremenu reagovao je i OHR. Da, pri svim javnosti u Bosni i Hercegovini obratio se visoki predstavnik Valentin Incko, koji je kazao da očekuje od svih stranaka da poštuju institucije Bosne i Hercegovine. One moraju osigurati neometan rad institucija, u ovom slučaju neometan rad Doma naroda, kao i donošenje odluka u njemu. A Demokratska fronta danas je saopćila predloge kandidata za pozicije ministara u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Više o ovome Sifet Pođić iz Demokratske fronte. Nakon konsultacija sa predsjednicima kantonalnih odbora i nakon održane telefonske sjednice predsjedništva, želim vas informisati da su kandidati za ministra u vladi federacije ispred Demokratske fronte, za ministra energetike, rudarstva i industrije gospodin Reuf Bajrović, za kandidat za ministra za socijalna pitanja i rad je gospodin dr. Milan Mandilović, ministar trgovine kandidat je gospodin Aleksandar Remetić i za turizam i okoliš kandidat je gospođa Snježana Soldat. Također želim informisati da je Demokratska fronta suglasna da za ministra za boračka pitanja se predloži gospodin Salko Vukvarović. Nakon što je Vijeće za vanjsku politiku Evropske unije jučer donijelo odluku da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Bosnom i Hercegovinom stupi na snagu, oglasio se britanski ambasador u našoj zemlji Edward Ferguson. Saopćenje prenosimo u cijelosti. Drago mi je što je Vijeće za vanjsku politiku Evropske unije u ponedjeljak dogovorilo stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju 7 godina nakon njegovog potpisivanja. Ovo je dokaz naše odlučnosti da pomognemo Bosni i Hercegovini da krene naprijed ka svojoj evropskoj budućnosti, te pokazuje da će Evropska unija ispuniti svoje obaveze prema Bosni i Hercegovini. Sada je vrijeme da vaši politički lideri preuzmu odgovornost i provedu obećane reforme kojim bi se stabilizovala ekonomija, otvorila nova radna mjesta, poboljšala efikasnost vlasti, ojačala vladavina zakona i borilo protiv korupcije. Procesom formiranja vlasti smo izgubili na vremenu, a već smo vidjeli neke pokušaje povratka na politička pitanja kojima je blokiran svaki napredak proteklih godina, a to nikome ne pomaže. Nema mjesta za dalje izgovore i dalje prepreke, ali ako vaši lideri budu uspješno provodili ove ključne reforme i poboljšavali živote građana ove zemlje, mi ćemo nastaviti sa pružanjem podrške daljem napretku na evropskom putu. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović boravi u službenoj posjeti Njemačkoj. Hrvatsku predsjednicu u Berlinu je dočekao njemački predsjednik Joachim Gauck.
U svom uvodnom govoru Gauk je istakao da u Njemačkoj živi najmanje 240.000 Hrvata. Ovo je vaše drugo putovanje na predsjedničkoj funkciji i drago mi je da ste tako brzo odlučili doći ovdje. Želimo zajedno raditi na intenziviranju saradnje između Njemačke i Hrvatske. Najmanje 240.000 Hrvata živi u Njemačkoj i oni obogaćuju naše društvo. Hrvatska predsjednica sastala se i sa kancelarkom Angelom Merkel, koja je prije putovanja u Brisel iskoristila priliku porazgovarati o ekonomskim odnosima dvije zemlje. Predsjednica Hrvatske na zvaničnoj preskonferenciji zahvalila se na dobrodošlici te istakla da je Berlin prva prijestolnica nakon Sarajeva koju posjećuje. Želimo jačati naše sveobuhvatne odnose, dajući i svoj obol promišljanjima o odgovorima na brojne regionalne i globalne izazove, jer Hrvatska zna gdje pripada i tko su joj prijatelji, te upravo s njima želi pridonositi izgradnji zajedničke europske budućnosti. Hrvatska predsjednica je izrazila sigurnost da je ova posjeta početak novog partnerstva između Njemačke i Hrvatske. Nekoliko hrvatskih građana sa prebivalištem u Berlinu sa nestrpljenjem su čekali dolazak Grabar-Kitarović. Veći dio njih ne bi nazad u Hrvatsku, prvenstveno iz ekonomskih razloga. Došli smo ovdje da pozdravimo našu predsjednicu za koju smo i glasali i jako nam je drago i velika nam je čast da možemo biti ovdje i nadam se da ćemo je vidjeti i možda i progovoriti koju riječ s njom. Ja trenutno studiram kao za inženjera i ko znam, možda nekad se osamostalim i onda dole otvorim svoju firmu neku, pa mogu zaposliti ljude dole, malo pomoći ekonomiji. Da sam iskrena, ne znam, nisam još nikakve planove, nemam nikakve konkretne planove, mislim moguće, ali za sada ne vjerujem da bi se vratila. A upravo privredni odnosi sa Njemačkom su među najvažnijima za Hrvatsku. Riječ je o drugom vanjsko-trgovinskom partneru i trećoj zemlji po inostranim investicijama. Iz Njemačke dolazi gotovo 2 miliona turista godišnje u Hrvatsku, a ova posjeta trebala bi u mnogo čemu ojačati odnose dvije zemlje. Ostanite i u narednim minutama s nama. Slijedi Vox Populi i Mimo Šahin Pašić. Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledaoci Vox Populi, televizije OBN. Mogu oni raditi šta hoće i koliko hoće i dokle hoće. Razlog veoma jednostavan. Ti se boriš za golu egzistenciju, pokušavaš krpiti kraj sa krajem, tako da vijesti o njihovim varanjima tek dođu kao detalj koji se obično prokomentariše uz neku sočnu psovku. I to je naš domet. A rođaci, rodbina, zemljaci njihovi jedu, piju, hrane se, uživaju, žive preko države i budžeta. A stalno, konstantno ubiše nas o pričama i pričama o štednji. Kako štednji? Kad je samo u posljednje dvije godine u državnim institucijama zapošteno 703 rođaka, poznanika, a otpušteno njih 17. Kakva disproporcija, baš onako štedljiva. I gdje ih više smjeste, pitanje. Ta tendencija zapošljavanja pokazuje tek deklarativno zalaganje za priču o uštedama, s obzirom na to da su tokom 2013. godine u državnu službu primljena 143 službenika, a prošle godine njih 560. Od toga se 446 zaposlenih odnosi na upravu za indirektno oporezivanje koja je rješavala status vlastitih ljudi. Na nivou institucija Bosne i Hercegovine u ovom trenutku radi oko 22.000 ljudi. Samih državnih službenika je 3.400.